Mediji, recimo, ruše neku sliku o Srbiji, što nas predstavljaju nekom lošem svjetlu, ono što mi nismo. I to je nešto što meni jako generalno smeta kod medija, a mediji kao sredstvo informisanja imaju najveći uticaj na široke mase u državi, tako da to je jedno što meni najviše smeta. Smatram da mnogi nemaju lično svoje mišljenje, nego da imaju mišljenje skrojeno iz medija. Javne ličnosti mogu da imaju jako veliki uticaj u politici i uopšte u političkoj kampanji, odnosno ličnosti se, da kažem, nacionalnom frekvencijom, tipa Jelena Karleuša, Ceca Ražnatović i Lepa Brena i drugi javne ličnosti čiji se glas daleko čuje. Kada bi oni, recimo, podržali jednu partiju, jedan zakon ili bilo šta, mislim da bi veliki broj njihovih fanova zajedno sa njima to podržali, samim tim to bi moglo da bitno utiče u izborima i u kampanji i da određenim političarima donese moć i veću popularnost. Poznato je da Srbijom upravljaju monopoli, odnosno strane zelenaške banke, domaći tajkuni, kontrolisani mediji. Samim tim, tajkuni smatram da imaju prvenstveno moć u politici, da oni odlučuju bitno u svakoj državi. Politika tu nema neki veliki uticaj, odnosno političari više njima služe kao sredstvo kako da dođu do cilja, do novca i većeg bogaćenja. Smatram da je Srbija podneblje u kome je sloboda, da kažem, ograničena. Mi još uvijek živimo tim nekim tradicionalnim načinom života, tim nekim patrijarhalnim normama. Prosto nismo spremni za bilo kakve inovacije, bilo kakve promjene i samim tim stanovništvo Srbije nije psihički dovoljno spremno za Evropsku uniju. Kosovo nije više naše, Kosovo je evropsko. Evropsko, da kažem, evropska kolonija, Kosovo nije više srpsko, mi smo izgubili Kosovo, nažalost. Živimo u državi sa neuređenim sistemom vrednosti gdje vi svašta možete da vidite. Od toga da vam se u skupštini gađaju cipelama, polivaju vodom, do toga da vam je većinsko stanovništvo živi na rubu materijalne egzistencije, stotine hiljada mladih odlazi iz Srbije. Tako da u jednoj takvoj državi glas ne vredi. Nikako ne u državi u kojoj su vam mito i korupcija objekt poslovanja.